Nakon prošlonedjeljnih pregovora sindikata i poslovodstva kompanije TIS Automotive, za jedan korak su bliže usvajanju kolektivnog ugovora. Specifičan problem je što u našoj državi ne postoji sličan primjer kolektivnog ugovora za tu vrstu industrije. Jedan od problema sa kojim se radnici u ovoj firmi suočavaju je kašnjenje repromaterijala zbog čega nisu u prilici da rade, a poslodavci moraju da istovremeno plate vreme provedeno na privremeno zaustavljenim linijama. Ljudi dolaze na linije, nažalost nemaju repromaterijal pa ne mogu da rade i tako dalje. To sve moramo nekako naći, neki modalitet da prevaziđemo. Naš osnovni cilj je znači da budemo partneri sa tim ljudima i da ta kompanija uspešno posluje. U senčanskoj firmi sindikat je formiran pre manje od godinu dana. U njoj radi oko 600 Kikinđana koji se nadaju u skorašnjem preseljenju pogona u Kikindu. Poslovodstvo TIS Automotiva istaklo je u pregovoru sa sindikatom da su osnov za njihov rad upravo radnici iz našeg grada sa kulturom rada u smenama i normama, te da Kikinđani nose posao. I naravno da želimo da imaju dobar kolektivni ugovor, da se taj kolektivni ugovor poštuje, ali i da sačuvamo kompaniju. Znači, sindikat tu nije remetilački faktor, naprotiv, mi smo partneri i želimo da zajednički rešimo taj problem, da ta firma se još više razvija. Po našim informacijama imaju negde oko 1600 zaposlenih, a mi imamo negde za sada, pošto smo tu formirali mladu sindikalnu organizaciju, oko 350 članova. Drvljić ističe da je po formiranju sindikata prosječna plata u ovoj firmi iznosila oko 28.000 dinara, a pojavom sindikalne organizacije sa plaćenim prekovremenim radom zarade iznose do 40.000 neto. Zbog problema sa čestim kašnjenjem repromaterijala, rukovodstvo ove firme, koje Drvljić ocenjuje kao korektne poslodavce, odlučilo se na nesvakidašnji potez, a to je da radne subote plaćaju 300%. Radi unapređenja i zaštite prava radnika, Savez samostalnih sindikata Srbije za Kikindu ima nameru da formira sindikat i u Mekaforu i Zopasu.